Zdravo i dobrodošli na kanal Nanoluka. Razlog što se ovaj puta vidimo u ovako malo drugačijem ambijentu je što je došlo vrijeme da pošaljem ova dva kompleta nanoploča koji su prošle sedmice pronašli svoj dom zahvaljujući dobrim ljudima iz Bijelog Polja u Crnoj Gori. Veliki pozdrav za vas i hvala vam na entuzijazmu, na želji da doprinesete razvoju slobodnog hardvera, a istovremeno pomognete i nama da pomognemo drugima da kvalitetnije, efikasnije, efektivnije nauče analognu elektroniku. Na ovaj način studenti, učenici, ali i pojedinci dobijaju priliku da i nakon Banja Luke, Istočnog Sarajeva, Beograda, Niša, Novog Sada i u Srbiji i Republike Srpske i u Crnoj Gori, u Bijelom Polju, rade sa nanopločama, da malo isprobaju, poigraju se, vide čemu se u stvari radi. Vi usput, ako ne znate o čemu se radi, evo pogledajte baš ovaj video gdje objašnjavam pozadinsku priču. Možete također da se informišete i u kontekstu takmičenja, ovogodišnjeg takmičenja za najbolju tehnološku inovaciju u Republici Srpskoj, gdje se takmičimo upravo sa nanopločama. Kad već pomenu takmičenje, evo samo kratko da kažem da su danas, nakon ljetne pauze, ponovo počeli treninzi. Ove sedmice će ih biti svaki dan do petka, a onda ćemo početkom septembra, odnosno sredinom septembra, predavati konačnu verziju dokumenta za treći korak takmičenja. U tom smislu, veoma je značajno, evo, stigli smo skoro do pošte, veoma je značajno da vas podsjetim da nanoploče nisu završen proizvod, nego su u razvoju i da vi, upravo koristeći nanoploče u ovim gradovima, na ovim lokacijama, sarađujući sa ljudima koji će biti vaši i naši domaćini, možete da doprinesete razvoju slobodnog hardvera tako što ćete nam se javiti direktno i tako što možete naravno pisati mailom, Twitter, Instagram ili šta već, ali možemo i uživo da se vidimo. Ja se nadam da ću negdje u prvoj polovini septembra organizovati jedan online sastanak gdje ćemo moći da porazgovaramo o konkretnim iskustvima i problemima sa kojima ste se susreli dok ste koristili nanoploče, pa da na taj način i pokušamo da riješimo te probleme i unaprijedimo nanoploče. U krajem ove sedmice javit ću se sa uputstvima kako da na najjednostavniji način, za najjednostavnije primjene iskoristite nanoploče, a onda ću se javiti, to ću naravno postaviti u obliku video uputstava na YouTube kanal, a onda ću se javiti i direktno mailom sa konkretnim informacijama kada, gdje i kome da se javite u ovim gradovima. Ukoliko još neko želi možda da dostavim nanoploče, imam još 3 kompleta na raspolaganju, osim ova dva. Pozivam vas da ako imate svu potrebnu opremu, osciloskop, generator, napajanje, da se javite. Možete to učiniti u komentarima ovog video snimka, možete pisati posredstvom socijalnih mreža, a možda je najbolje da se javite koristeći formu dostupnu na nanoluka.org. To je ukoliko želite da vam dostavim nanoploče, a ukoliko želite prosto da dobijete informaciju gdje konkretno, gdje tačno u ovim gradovima gdje su dostupne nanoploče će se nalaziti i gdje će moći da se koriste, molim vas da iskoristite istu tu formu, naravno sa napomenom šta želite. Tako ćete biti uvršteni u mail listu, pa ćete dobiti informaciju, sam da se okrenem ovako da se bolje vidi da nisam na suncu. Evo, stigli smo do pošte. Ja vas pozdravljam do ovih uputstava, zahvaljujem vam se na gledanju i pozivam vas da obavezno, ako već niste do sada, kliknete na subscribe i podsjećam vas naravno da na seriju 3 minuta elektronike gdje možete da se upoznate sa ili podsjetite na osnove elektronike. Svako dobro, pozdrav!